Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić započeo je danas dvodnevni boravak na Kosovu i Metohiji obilaskom brane Gazivode i Zubinog potoka. U Zubinom potoku planirana je poseta Centra za ekologiju i razvoj sporta i Centra Crvenog krsta AP Kosova i Metohije. U okviru posete predviđen je i obilazak gazdinstva porodice Kovačević u selu Ibarsko Postenje i poljoprivredne škole Priština sa privremenim sedištem u Lešku. U sportskoj hali Leposaviću predsednik prisustvuje i zatvaranju biznis foruma, a u večernjim satima Vučić razgovara sa političkim predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije. Danas je ispred Doma Narodne skupštine održana svečanost povodom promocije najmlađih oficira Vojske Srbije. Događaju je prisustvovao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, predstavnici državnog vrha, vojnog rukovodstva i brojni gosti iz zemlje i inostranstva. U prve oficirske činove promovisano je ukupno 131 kadet i kadetkinja Vojne akademije i Medicinskog fakulteta VMA. Zbog planiranih elektromontažnih radova u ponedeljak 10. septembra od 8.30 do 11.30 u Starim Banovcima bez struje ostaju sledeće trafostanice: Ekonomija, Šarac, Cvetičanin, PAM Alatnica, MUB, ulica Mitra Vitojevića, Radnička, Nikole Zeljuga, Zdravka Jekića, Preočanin, Rade Ninkovića i Školska. A u periodu od 12 do 14.30 bez struje će ostati potrošači u ulici Grčko od broja 49 do kraja, ulica Stevana Tišme od ugla sa ulicom Pavla Šašića do početka ulice Stevana Tišme. Takođe, 10. septembra u Staroj Pazovi bez struje od 9 do 10 časova ostaju sledeće ulice: Janka Kolara od brojeva 99 i 100 do ulice Vinogradske, ulica Kukučinova, Vinogradska, Kralja Petra od broja 104 do Fruškogorske ulice. Priliku da pruže ruku, daju krv i time spasu nečiji život imaće Novobanovčani sutra 9. septembra ispred osnovne škole Nikola Tesla u vremenu od 9 do 14 časova u okviru letnje kampanje koju organizuje Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije. U pitanju je peta letnja akcija, a transfuzio mobil će biti postavljen u navedenom terminu ispred škole. U Vojki se održava 28. likovna kolonija Kosmi kart Ljubiša Marić, jedna od najstarijih likovnih kolonija u Vojvodini pa i u Srbiji. Ove godine simboličnih 28. učesnika na isto toliko dugoj tradiciji održavanja likovne kolonije u Vojki, od toga 11. učesnika koji su po prvi put uzeli učešće, 7 akademskih umetnika i 3 vajara. Program kolonije, pored nastupa pevačkih grupa, predviđa i prateće sadržaje kao i izložbu novonastalih radova koja je zakazana za sutra 9. septembra kada će ova četvorodnevna manifestacija biti zatvorena. U organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova i Kluba ljubitelja Lego kockica Skockani tokom vikenda u Staroj Pazovi se održava izložba Kreacija od Lego kockica. Prve Lego kocke napravljene su pre skoro 6 decenija, a gotovo da nema deteta koje se bar jednom nije igralo s njima. Na oduševljenje i radost velikog broja mališana koji su se okupili od ranih jutarnjih sati, započele su interaktivne radionice na kojoj su njihovi mali prsti bili zaduženi za razne kreacije od Lego kockica. Od 6 Lego kocki može da se napravi čak milion nekih raznih oblika i tako to. Tako je. Može da se napravi od 3 Lego kocke mali zeka. Drvo, kuća, šator. Jel imaš ti kod kuće Lego kocke? Pa nešto malo, ali obično se kod nje igramo sa Lego kockicama. Mi ovde pravimo kuće i ko najlepšu napravi, on dobije jednu kutiju Lego kockica. Najmlađi Staropazovčani tokom vikenda imaju priliku da voze Lego vozila, ali i da se takmiče u brzom slaganju kockica zahvaljujući Lego klubu Skockani, čiji je cilj da svu decu upoznaju s ovim igračkama i njihovim mogućnostima. Razbij malo monotoniju gde se malo nešto vadi više sa prstima, sa rukama, gde se malo to razmišlja kad se sklapa, gde deca kupe gotove setove koje sklope, pa onda posle jednog vremena raskupe to, pa krenu oni sami nešto da prave svoje. I gde je mnogo više zanimljivo to kad krenu nešto svoje da naprave i onda čak to nama i donose na izložbu da vam pokažu. Izložba Kreacija otvorena je tokom subote i nedelje od 10 do 20 časova, takmičarski deo traje od 14 do 18 sati u holu pozorišne sale Staropazovačkog centra za kulturu, koji je gotovo svakog trenutka bio ispunjen kreativnošću, igrom i dečijom grajom.
Najbolji srpski teniser Novak Đoković osmi put se plasirao u finale US Opena, pošto je u polufinalu preslišao Japanca Keiya Nishikorija i slavio je sa ubedljivi 6-3, 6-4, 6-2. Za titulu u Njujorku će se boriti sa Juanom Martinom Del Potrom. A u četvrtom kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Dunava će sutra u Starim Banovcima dočekati Srbobran. U derbiju četvrtog kola Vojvođanske lige grupa Jug u Staroj Pazovi će sutra snage odmeriti fudbaleri Jedinstva i Sremce iz Vojke. Utakmice počinju u 16:30. Sutra pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, posle podne mogući kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 12 do 18, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.